Dobar dan, ja sam Ema, vaša e-mirovinska asistentica. Iako sam ja tek nedavno stigla, informatika u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje obilježava već više od 50 godina postojanja, i to od 1968. kada je nabavljen prvi informatički sustav za podršku poslovnom sustavu. Kroz rast i razvoj informatike u poslovanju 80-ih s prvom bazom podataka uz online ažuriranje i prvim osobnim računalom do prve internetske stranice i temelja sustava e-mirovinsko u 2000-ima stigli smo do 2019. kada nastojimo i dalje pratiti suvremene trendove, a u odgovornom pružanju optimalne usluge našim korisnicima beskompromisno želimo pomoć samovrsnih stručnjaka. Kako bi odgovorio zahtjevima vremena i potrebama osiguranika i korisnika, Zavod je danas u neprekidnom procesu transformacije i razvoja u modernu javnu ustanovu mirovinskog osiguranja radi unapređenja poslovnih procesa i pružanja brže, točnije i kvalitetnije usluge korisnicima. Pokrenut je čitav niz projekata radi povećanja tehnoloških, organizacijskih i kadrovskih kapaciteta Zavoda, a korištenje suvremenih informacijsko-komunikacijskih tehnologija okosnica je tog razvoja. Za sve dodatne informacije obratite nam se e-mailom na ljudski.potencijali@mirovinsko.hr. Vidimo se u Mirovinskom. Dobrodošli!